se dodeljuje ovde ove 2017. godine. Naš žiri, komisija za dodelu nagrade, u sastavu Ante Grgin, Jovan Polučija, Dragana Jovanović, Miljka Isaković, Jasmina Kulbetaš, Petrović, je podnela određene odluke na osnovu predloga i praćenja koncertne sezone i ukupno dešavanje na muzičkim scenama Srbije, pa i u inostranstvu proteklog perioda. Taj žiri je radio pod predsjedništvom Smiljke Isaković, koja će nam poslati i pročitati obrazloženja žirije. Nagradu dodeljujemo u tri kategorije. Za životno delo, za najuspešniji koncert, odnosno oprostite, koja se dodeljuje ovde ove 2017. godine. Naš žiri, komisija za dodelu nagrade, u sastavu Ante Grgin, Jovan Polučija, Dragana Jovanović, Miljka Isaković, Jasmina Kulbetaš, Petrović, je podnela određene odluke na osnovu predloga i praćenja koncertne sezone i ukupno dešavanje na muzičkim scenama Srbije, pa i u inostranstvu proteklog perioda. Taj žiri je radio pod predsjedništvom Smiljke Isaković, koja će nam poslati i pročitati obrazloženja žirije. Nagradu dodeljujemo u tri kategorije. Za životno delo, kao sam već rekao, nagradu za najuspešniji koncert u prethodnom 2016. godini, to bi je dirigent Pavle Medaković, pa ćemo sačekati obrazloženje žirije. Znači, Pavle Medaković je diplomirao 1978. na odseku za dirigovanje Beogradskog grada Fakulteta muzičke umetnosti i Muzičke akademije, tako kao klasa profesora Živojina Zdravkovića. On ima dve magistrature, u Beču na Univerzitetu za muziku i scensku umetnost i u Beogradu na FMU klasa profesora Jovana Šajnovića. Na usavršavanju je bio u Francuskoj kod dirigenta Pierre Bervoa i u Nemačkoj kod Serge Čelibidakije. Umetničku karijeru započeo je još za vreme studija u koru Branko Krasmanović, učestvovao u osnivanju kamerne opere u Beogradu i bio njen prvi dirigent. Bio je jedan od osnivača Filharmonije mladih Borisav Pašjan, šef dirigent Simfonijskog orkestra Mostar i Mostarskog hora Abrašević, dirigent hora Abrašević u Beogradu, a od 1988. šef dirigent umetničkog ansambla Stanislav Vinički. Bio je dve godine umetnički rukovodilac i dirigent orkestra.